Kluba Željezničar danas je na stadionu Grbavica njemački Bundesligaš Wolfsburg uveličao ovaj veliki jubilej trostrukog šampiona Bosne i Hercegovine. Pred više od 6000 gledalaca slavljenik je pokazao više i zasluženo pobjedio sa 2-0. Prvo poluvrijeme je proteklo u izjednačenoj igri sa nekoliko povoljnih prilika na obje strane. Gredić je u 5. minuti izbio sam pred golmana Reitmajera koji se dobro postavio odbranivši šut željenog igrača. U 14. minuti Jürgen Riše je odlično šutirao, ali i golman Kružik odbranio. Željin golman je imao zapaženu intervenciju i u 20. minuti kada je iz blizine šutirao Sarpaj. 10 minuta kasnije gosti su ponovo u prilici da promijene rezultat, ali Riše iz dva pokušaja nije pronašao put do mreže Sarajlija. Drugo poluvrijeme željezničar je opasniji, a izdvajamo šut Biščevića u 49. minuti te odbranu Ramovića. Na drugoj strani je Marić dobro šutirao, a Kružik opet bio uspješan. Svoju dobru igru slavljenik je okrunio u 73. minuti. Jednu dubinsku loptu primio je Muharemović i nesebično uposlio Fatića, a ovaj matira Wolfsburgovog golmana 1-0. Samo 5 minuta kasnije nova radost za željine navijače. Biščević ponovo iz dubine pronalazi Muharemovića i lopta je u mreži gostiju 2-0. Željezničar je ovom pobjedom upisao lijep uspjeh u dugogodišnjoj istoriji, a od gostiju se ipak više.